Stranka Zajedno za Srbiju, Demokratska, Reformistička i Nova stranka zajedno će izaći na predstojeće parlamentarne izbore. Prikupljanje potpisa za podršku republičkoj listi je počelo. Mi očekujemo da će Niš imati zapaženu ulogu u parlamentu, jer će veći broj poslanika ove liste dobiti priliku da u Beogradu u parlamentu štiti interese građana Niša i ovog dela Srbije. Narodni pokret Srbije, sa kojim imaju koalicioni sporazum, kritikuje rad predškolske ustanove Pčelica. Tuže roditelji, tuže sindikati Pčelicu, tuže radnici za otpremnine i jubilarne nagrade, tuže dobavljači, a evo pre izvesnog vremena i državna revizorska institucija je optužila Pčelicu za nenamensko trošenje sredstava, za bespravno trošenje sredstava kad su javne nabavke u pitanju. Jovanović takođe kaže da aktuelna vlast nije ulagala novac u izgradnju novih obdaništa.